Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Ove sedmice se savjetuje da pravoslavni hrišćani urade jedno. Počinje pretposlednja nedelja, posta i cvetna nedelja, obeležava ulazak Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim. A kako predanje kaže, on je ušavši na magarcu, bio zasut cvećem i palminim granama, pa otud dolazi naziv cvetna. Cvetna nedelja također ima simboliku biljaka i cveća, te cvetanje i bujanje prirode. Ove sedmice se savjetuje da pravoslavni hrišćani provedu post u molitvi i pokajanju i na taj način ojačaju svoju dušu. Prema verovanjima, ništa što cveta ne treba ništa sejati pre praznika jer neće biti ploda. U ovoj cvetnoj nedelji dolaze nam tri važna praznika, a to su blagovesti, praznik posvećen susretu Device Marije i Arhangela Gavrila, koji joj je rekao da će roditi spasitelja ljudskog roda. Zatim Lazareva subota ili Vrbica, na ovaj dan su pravoslavnim crkvama u popodnevnim časovima služi večernje bogosluženje i u crkvu se unosi vrba koja je tek olistala. Tog dana je Isus Hrist vaskrsao Lazara. I u nedelju su cveti koji se praznuju u znak ulaza Hrista u Jerusalim. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.